Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. U dve odvojene zaplene pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici i Rumi pronašli su i oduzeli tegle i najlonsku kesu sa biljnom materijom sumnjivom na marihuanu, semenke indijske konoplje, 19 tableta nalik na ekstazi, 7,6 grama belog praha sumnjivog na amfetamin i dve digitalne vagice. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga, protiv dve osobe biće podnete krivične prijave nadležnom tužilaštvu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa šefom Kancelarije Svetske banke u Srbiji Tonijem Verheenom, koji je rekao da je ta banka pohvalila vladu Srbije za usvajanje zakona o platama. Kako je saopštila vladina Kancelarija za saradnju sa medijima, Vučić i Verheen razgovarali su o nastavku saradnje sa Svetskom bankom i dolasku potpredsjednika te finansijske institucije za Evropu, gospodina Cirila Millera. Premijer Vučić istakao je da Svetska banka pruža stručnu pomoć našoj zemlji u racionalizaciji državne uprave, dajući nam adekvatnu analizu funkcionalnosti i efikasnosti određenih radnih mesta, saopštila je vladina Kancelarija za saradnju sa medijima. U ponedeljak će biti održana 40. sednica Skupštine opštine Stara Pazova na kojoj će se raspravljati o predlozima odborničkih grupa za donošenje rešenja o imenovanju opštinske izborne komisije. Odbornička grupa Pokrenimo Srbiju Tomislav Nikolić predložila je 5 članova opštinske izborne komisije u stalnom sastavu sa zamenicima. Odbornička grupa Socijaldemokratska stranka Pazovački pokret predložila je 3 člana sa zamenicima, isto toliko i odbornička grupa SPS Jedinstvena Srbija. Predloženo je ukupno 11 članova, ali 13 odbornika u Skupštine od ukupno 48 ne pripadaju ni jednoj odborničkoj grupi, pa je moguće do sednice organizovanje još nekoliko odborničkih grupa. Na prethodnoj 39. sednici Skupštine opštine predsedavajući Radoje Blagojević saopštio je sastav odborničke grupe Srpska napredna stranka i stranaka okupljenih oko SNS-a od 24 odbornika, a podsjetio je da u Skupštini deluju i odborničke grupe Socijaldemokratska stranka Pazovački pokret od 6 odbornika i SPS Jedinstvena Srbija koja broji 5 odbornika. U osnovnoj školi Boško Pakoljević Pinki u Staroj Pazovi sutra će biti održano opštinsko takmičenje iz matematike. Pravo učešće imaju učenici od 3. do 8. razreda i zato ono uvek bude najbrojnije, kaže Vesna Stepanović, pedagog u ovoj školi. Ove godine je prijavljeno 177 učenika iz svih 9 osnovnih škola u Staropazovačkoj opštini. Rešavanje testova počinje u 10 časova. Škola Pinki će biti domaćin okružnog takmičenja koje treba po redosledu takmičenje da bude 19. marta. A ko će se na to plasirati, biće poznato već u subotu u popodnevnim časovima. Sutra će u osnovnoj školi Simeona Leninski u Staroj Pazovi biti održana konferencija pod nazivom Kvalitet, kontinuitet u razvoju ustanova. Konferencija je akreditovana u Pedagoškom zavodu Vojvodine i na nju su pozvane sve osnovne i srednje škole, kao i predškolske ustanove Vojvodine, pa se očekuje oko 150 učesnika. Biće predstavljene one koje su prepoznate kao primjeri dobre prakse. Cilj je da se sažmu i vide kvaliteti u ovim ustanovama, razmene iskustva, ali da se porazgovara o eventualnim slabostima i nedostacima. Biće prisutni i predstavnici Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, kao i savjetnici iz školske uprave. Nedelju dana nakon odlaska velikana svetske književnosti Umberta Eka, biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi organizovala omaž ovom eruditi, filozofu i misliocu. On se za života uvrstio u klasike svetske književnosti i zauzeo dostojno mesto u njenoj istoriji, rekao je Branko Rakočević, profesor svetske književnosti, koji je pripremio ovo književno veče. Sinoć je predstavljeni roman Nulti broj, a olomke su čitali Veno Nehvatal, Milica Dudić, Jelena Vučkovac i Nikolina Vujević. Sutra će u Belegišu u velikom derbiju 19. kola biti odigrana košarkaška utakmica između Dunava i Starih Banovaca i Dinamika iz Beograda. Obe ekipe imaju isti broj bodova po 32 i dele prva dva mesta na tabeli uz 14 pobjeda i po 4 poraza. Utakmica će se igrati u Belegišu u hali Vera Miščević i počeće u 19 časova. Posle dvonedeljne pauze, ovog vikenda nastavlja se prvenstvo u Viner Štediša Superligi za odbojkašice. Ekipa Jedinstva i Stare Pazove u derbiju 16. kola sastaće se sutra u Novom Beogradu sa Vizurom. Ove dve ekipe su u prošle nedelje u Staroj Pazovi igrale finale kupa, Vizura je pobedila sa 3-0, pa će Jedinstvo pokušati da se revanšira. Zbog finalnog turnira Kupa Srbije za odbojkaše koji se igra u Požarevcu, utakmice 17. kola prve lige su odložene za 5. mart, pa tako i meč u Staroj Pazovi između odbojkaša Jedinstva i Smederevo Carina.
Vreme sutra promenjivo oblačno i malo toplije, tokom jutra uz slabu kišu, dok se tokom dana očekuju i duži sunčani intervali. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 11 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Pratite nas i na našem web sajtu rtvstarapazova.rs. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.